Povodom smrti Tomislava Petkovića, bivšeg predsednika opštine Svrljig u nekoliko mandata, poznatog privrednika, dugogodišnjeg direktora građevinskog preduzeća Zeleni vrh i odbornika u Skupštini opštine Svrljig iz redova Socijalističke partije, danas je u sali opštine održan komemorativni skup. Pored porodice, komemoraciji su prisustvovali odbornici, privrednici i prijatelji Tomislava Petkovića. Ime Tomislava Petkovića ostavit će dubok i nezaboravan trag i obezbediti mu mesto u istoriji Svrljiga, rekao je predsednik opštine Svrljig Milija Miletić, govoreći o liku i delu Tomislava Petkovića. Na komemoraciji su govorili i Radovan Mitić, predsednik opštinskog odbora SPS-a u Svrljigu, dr. Ljubinko Radosavljević, Ranko Jović i drugi. Tomislav Petković sahranjen je danas na Svrljiškom groblju.